Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Stravičan zločin u Sremu, tačnije u selu Šidske opštine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su PG, rođenog 1967. godine iz Šida, osumnjičenog da je usmrtio 49-godišnju suprugu i 55-godišnjeg muškarca. On je, kako se sumnja, u dvorištu osnovne škole u Ardeviku prvo ispalio hice u muškarca, a potom otišao u školsku kancelariju gde je usmrtio i suprugu. U školi nije bilo učenika, imajući u vidu da je nastava obustavljena. Policija i tužilac Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici izvršili su uviđaj. Povodom današnjeg brutalnog dvostrukog ubistva u Ardeviku, Ministarstvo pravde je pozvalo nadležne državne organe da se još intenzivnije uključe u borbu protiv porodičnog nasilja sa ciljem da se spreči njegova eskalacija i slučajevi u kojima dolazi do smrtnih ishoda. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon sastanka sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom da veruje da će Srbija i Mađarska imati prijateljsku utakmicu u tome ko će imati najviši rast u 2020. godini u Evropi, kao i da neće biti ljutnje ko bude uspešniji. Orban je poručio da su evidentni rezultati srpske privrede i da će Mađarska morati da se potrudi ako želi da bude u korak sa razvojem u Srbiji. U poslednjem 24 časa COVID-19 odneo je još jedan život u Srbiji. Testirano je 5873 osobe, od kojih su 64 bile pozitivne. U Srbiji je prema poslednjim podacima registrovano ukupno 10.438 potvrđenih slučajeva COVID-19. Hospitalizovano je 837 pacijenata, na respiratorima je ukupno 20 pacijenata. U Srbiji je testirano ukupno 168.670 osoba, koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Ukupan broj preminulih od početka pandemije je 225. Ukupan broj izlečenih građana je 4301. Inače, na račune penzionera danas leže po 100 evra jednokratne novčane pomoći koju vlada Srbije daje građanima u okviru ekonomskih mera za ublažavanje posledica virusa korona. Ministar financija Siniša Mali kaže da će nakon penzionera 100 evra biti uplaćeno na račune primalaca socijalne pomoći, a zatim i na račune građana koji su se prijavili online ili preko call centra 0800 101 100, koji je danas počeo sa radom. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ključeve 21 sanitetskog vozila sa pratećom medicinskom opremom predstavnicima zdravstvenih ustanova u autonomnoj pokrajini Vojvodini, zašto iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 100 miliona dinara. U prethodne 4 godine pokrajinska vlada obezbedila je ukupno 60 novih sanitetskih vozila, čime je znatno unapređen rad zdravstvenih ustanova u Vojvodini. Pokrajinska vlada je od juna 2016. godine u unapređenje zdravstvenog sistema investirala više od 7 milijardi dinara. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i ambasador Slovačke Republike Fedor Rosoha potpisali su ugovor o donaciji Slovačke agencije za međunarodni razvoj gradu Novom Sadu. Ambasador Rosoha izrazio je zadovoljstvo što ime svoje države i ministra Ivana Kočoka može da uruči donaciju gradonačelniku kao pomoć u borbi protiv epidemije virusa korona. Šalteri upravnih poslova u policijskoj stanici u Staroj Pazovi nisu radili više od 7 nedelja, a građanima kojima su istekla lična dokumenta od 11. maja ponovo su na raspolaganju pomenuti šalteri. Šalteri upravnih poslova u policijskoj stanici u Staroj Pazovi od ove nedelje rade u dve smene kako bi se moglo zakazati i obaviti izdavanje ličnih dokumenata za građane kojima je u vreme vanrednog stanja isteklo važenje. Nadležni ističu da ni tokom prethodnog perioda nije bilo čekanja, te da su krajem prošle godine otvorili još jedan šalter upravnih poslova u Novoj Pazovi. U policijskoj upravi Sremskoj Mitrovici kažu da gužvi nema s obzirom da je povećan broj radnika na ovim poslovima i apeluju na građane da koriste elektronski sistem zakazivanja preko portala e-uprava. Uz obavezno držanje distanci između stranaka, građani su dužni da nose zaštitne maske i rukavice. Poštovanje zaštitnih mera koje podrazumevaju držanje odstojanja i nošenje maske i rukavica važi kako za klijente, tako i za zaposlene u kancelarijama javnog beležnika, koje od ove nedelje ponovo rade u ustaljenom terminu od 9 do 17 sati. Ispred kancelarije u Staroj Pazovi strpljivo se čeka, poštujući pravila, javni beležnik Sava Dedajić kaže da imaju dosta posla jer su ponovo počeli da zakazuju ročišta u postupcima sačinjavanja smrtovnica, raspravljanja zaostavštine i drugim vanparničnim postupcima koje im poveravaju sudovi. Overa potpisa, rukopisa i prepisa, kao i pre vanrednog stanja, obavljaju se bez prethodnog zakazivanja, izuzimajući overe potpisa birača, dok se overa ugovora u vezi nekretnina zakazuje. U toku vanrednog stanja radili su samo hitne slučajeve po proceni javnog beležnika, a također su u nekim slučajevima izlazili na teren, što čine i sada ukoliko
koja je potreba, ali i tom prilikom se moraju poštovati mere prevencije. Građani opštine Stara Pazova do 5. juna mogu izvršiti uvid u deo biračkog spiska i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku podataka u biračkom spisku uz odgovarajuće dokaze u zgradi opštine Stara Pazova svakim radnim danom od 7.30 do 15. časova povodom predstojećih izbora za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije, izbora za poslanike u Skupštinu AP Vojvodine i izbora za odbornike Skupštine gradova i Skupštine opštine u Republici Srbiji koji će se održati 21. juna ove godine. Kontrola prskalica za poljoprivredne proizvođače sa teritorije Staropazovačke opštine počinje sledeće nedelje, tačnije u ponedeljak 18. maja u 8 sati u Golubincima. Poljoprivrednici se mogu javiti u svoju mesnu zajednicu ili direktno koordinatoru Savi Popoviću putem broja telefona 063-532-089 u vezi sa dogovorom o daljem toku akcije. Savet je da dođu sa opranim prskalicama i pola rezervoara vode. Nakon provere dobija se atest, a ujedno korišćenjem ispravne prskalice štedi se na hemijskim sredstvima i štiti životna sredina. Akcija besplatna organizuje Poljoprivredna stručna služba u Sremskoj Mitrovici uz podršku opštine Stara Pazova. Deca koja žele da pohađaju vrtiće na teritoriji opštine Stara Pazova mogu se prijaviti za upis do 1. juna, s obzirom da je rok istekao danas i da je isti produžen zbog vanrednog stanja koje je bilo na snazi. Upis se vrši elektronskim putem portala e-uprava. Na teritoriji opštine funkcionišu predškolska ustanova Poletarac u Staroj Pazovi i predškolska ustanova Radost sa sedištem u naselju Banovci Dunav. Na osnovu preporuke Ministarstva kulture i informisanja od 4. maja za posetioce su otvorene galerije Staropazovačkog centra za kulturu i to svakog radnog dana od 10 do 14 i od 16 do 20 časova. U galeriji u Staroj Pazovi trenutno je postavljena izložba crteža Alene Klaćik, dok u galerijskom prostoru u Kulturnom centru u Novoj Pazovi je postavka izložba slika Sretka Divljana. U holu pozorišne sale aktualna je izložba Miroslavljevo jevanđelje, koju ljubitelji umetnosti mogu pogledati od 8 do 14.30. Otvaranje naredne izložbe slika u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi, urbani pejzaž, autorke Mine Zečević, održat će se u ponedeljak 18. maja u 19. sati. Iz Centra za kulturu u Staroj Pazovi napominju da se u galerijskom prostoru trenutno mogu nalaziti maksimalno dve osobe uz obavezno nošanje zaštitnih sredstava, tako da će posetioci naizmenično po dvoje razgledati postavku. Kvalifikacioni turniri za olimpijske igre u Tokiju za košarkaše održat će se od 29. juna do 4. jula 2021. godine, saopštila je FIBA. Domaćini turnira biće Beograd, Kaunas, Split i kanadska Viktorija. Samo pobednici izborit će plasman na olimpijske igre u Tokiju na programu se od 23. jula do 8. avgusta. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i u većem delu dana suvo vreme, kasnije popodne uveče i tokom noći na severu i zapadu ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak. Vetar uglavnom slab severni i severoistočni. Najniža temperatura od 10 do 19, najviša dnevno od 21 do 30 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije opre se savetuje srčanim bolesnicima kao i osobama sa disanim problemima. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, bolova u mišićima i pada koncentracije u drugom delu dana biće u pojačanju, a preporučujemo posebnu pažnju saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.